U toku je izgradnja kružnog toka u Brestovčini na magistralnom putu Gradiška-Banja Luka. Na taj način u funkciju će biti stavljena obilaznica koja ovaj magistralni put spaja sa Čatrnjom, carinskim terminalima i novim mostom preko rijeke Save. Kružni tok bi trebao rasteretiti uži dio gradske zone u Gradišci, kao i naselja Kruških i Obradovac, u kojima vladaju velike gužve tokom čitave godine. Kružna raskrsnica u Brestovčini je sastavni dio obilaznica oko grada Gradiške, odnosno povezivanja grada Gradiške sa novim graničnim prijelazom, novim mostom, novim carinskim terminalom i sigurno da taj jedan segment je obilaznice dio, taj kružni raskrsnica je dio segmenta obilaznice i mi želimo da u čitavom profilu završimo čitavu obilaznicu i još neke pristupne i prijelazne puteve samom graničnom prelazu, a i autoputu isto tako da bi poboljšali uslove komuniciranja građana i privrednika grada Gradiška, rasteretili sam grad i da grad Gradiška bude nošen kao jedan mali srednjoevropski grad sa svim tim obrisima, a ne da bude upamćen samo kao po gužvama i dugim redovima čekanja. Kilometarske kolone, kamiona i putničkih automobila ovdje su gotovo svakodnevna pojava. Kružni tok će se graditi i na drugom kraju obilaznice u Čatrnji, a ona će biti u funkciji do završetka izgradnje mosta preko Save, odnosno već u prvoj polovini naredne godine. Očekuje se da će nakon puštanja u saobraćaj područje uz obilaznicu biti mjesto novih investicija. Osim fabričkih postrojenja, gradit će se i ugostiteljski, trgovački i uslužni sadržaj.